ciklonskom aktivnošću na naše prostore donosi nestabilno vrijeme praćeno kišom, pljuskovima i grmljavinom te osjetnim padom temperature vazduha, čije će danas maksimalne vrijednosti biti u intervalu od 7 do 14 stepeni Celzijusa. Već tokom noći i u ranim jutarnjim časovima doći će do razedravanja, te će sutra prevladavati sunčano i znatno toplije vrijeme.